Evo danas na platovu ispred Narodne biblioteke otvaramo izuzetno važnu kulturnu manifestaciju. U pitanju je Dani dječje kulture koju drugu godinu za redom organizujemo. Prošle godine smo je prvi put organizovali, zaista je prošla uspješno, tako da smo odlučili da nastavimo sa ovom kulturnom manifestacijom. Veliki broj dječjih vrtića se odazvao ovom pozivu. Drago nam je što će i brojne osnovne škole da učestvuju, a pored osnovnih škola učešće uzela i muzička škola Stevan Stojanović Mokranjica. Evo danas na platovu otvaramo ovu kulturnu manifestaciju kulturnim programom predškolskih ustanova i izvođenjem hora muzičke škole koji će nam izvesti himnu. Predškolske ustanove zaista su izuzetno važne u našem sistemu obrazovanja i drago nam je što su one uzele učešće u ovoj kulturnoj manifestaciji. Predstavit će se skoro svi vrtići sa područja grada Bijeljina. Predstavit ćemo našu talentovanu i darovitu djecu. Izuzetno je važno da im mi budemo vjetar u leđa, da kulturne institucije organizuju ovakve programe i važno je da oni uzimaju učešće, da ih približimo kulturnim ustanovama, a evo mi kao biblioteka važno je da ih približimo i samoj knjizi, možda i pisanju, možda se u ovim svim talentima krije i neki novi autor novih dijela. Ovo je druga godina kako se održavaju Dan dječje kulture. Naša djeca drugi put učestvuju na ovoj manifestaciji. Prošle godine je to bilo u prostorijama biblioteke. Danas nas je vrijeme poslužilo, pa će to da bude na platovu ispred Narodne biblioteke Filip Višnjić. Mnogo nam je drago. Naša djeca su pripremila koreografiju i dramatizaciju izveštaj sa sela. Otvaranje počinje u 10 časova, gdje učestvuju i ostali vrtići iz našeg grada. Naša djeca su članovi biblioteke Filip Višnjić, rado se odazivamo pozivu svake godine i naravno svaki mjesec imaju radionice sa djecom na temu, sve zavisi od teme koja je u sklopu tog mjeseca i rado se odazivamo uvijek pozivu.